Slučaj Mladića od samog početka je opstruiran od Srbije, pogotovo zadnjim pokušajima da se odobri njegovo liječenje prvo u Rusiji, a onda u Srbiji, te da ga posjete srbijanski ljekari 7. dana prije izricanja prvostepene presude, stoji u saopćenju Udruženja žrtava i svjedoka genocida te pokret Majke enklave Srebrenica i Žepa. Zadnji je pokušaj da dođu bar u kontakt fizički sa njim preko ljekara. Mi smatramo da je to paničan pokušaj da se ukloni Mladić, da ne dođe uopšte u sudnicu kako ne bi doživio presudu i kako ne bi Srbija bila involvirana u sve ono što se dešavalo na prostoru Bosne i Hercegovine. Iz udruženja su iskazali bojazan da Srbija želi likvidirati Ratka Mladića prije presude Haškog tribunala. Smrt Mladića prije izricanja presude bi u mnogome utjecala na posljedice samog procesa, ali i na definiranje uloge vojske RS-a i Srbije u ratnim dešavanjima u Bosni i Hercegovini. Ovoliki intenzitet zločina i genocida ne bi se mogao desiti bez izuzetno velike podrške u ekonomskom, političkom, vojnom i svakom drugom pogledu koji je dolazio sa područja današnje Srbije i od rukovodstva Srbije. Mladić je optužen za genocid u Srebrenici, progon Bošnjaka i Hrvata širom Bosne i Hercegovine koji je u 6 općina imao razmjere genocida, terorisanje stanovništva Sarajeva dugotrajnim granatiranjem i snajperisanjem i uzimanje pripadnika UNPROFOR-a za taoce. Očekujemo naravno da general Mladić bude proglašen krivim po svim tačkama optužnice. Nema te kazne koja može zadovoljiti žrtve. Naravno da mi očekujemo minimum. Taj minimum je doživotna kazna. Suđenje Mladiću počelo je u maju 2012. godine, godinu nakon što je on krajem maja 2011. poslije 16 godina bjekstva bio uhapšen u Srbiji i izručen u Hag. Prvostepena presuda bi mu trebala biti izrečena 22. novembra ove godine.